Iako se očekivao porast crevnih zaraznih bolesti, pre svega na područjima koja su bila direktno ugrožena poplavama, srećom do toga nije došlo. Ono što je zavod mogao da uradi, to je i uradio. Ono što je mogla epidemiološka služba da uradi, to je uradila. Znači, ona je uvela takozvani alert sa dnevnim izveštavanjem. Znači, mi kod nas se dnevno izveštava kakva je situacija, pogotovo kad je reč o crevnim zaraznim bolestima. I do dana današnjeg, na teritoriji svih ovih opština koje su prethodno bile prijavili i grad Vranje, imali smo mirnu epidemiološku situaciju, to važi za grad Vranje, mirna epidemiološka situacija. U saradnji sa štabom za vanredne situacije, ekipe zavoda su pravovremeno izvršile dezinfekciju objekata za stanovanje, pre svega u naseljima Gramađe, Ogoš i Savinci, kao i u selu Korbevac. I centar za higijenu ove zdravstvene ustanove uključio se u procenu stanja na terenu, pre svega kada je u pitanju ispravnost vode za piće. Akcenat u tom delu dat je prvenstvo na objekte centralnih vodovoda grada Vranja, Hana, Trgovišta, Bosvede i šire. Kako je utvrđeno da nije došlo do plavljenja, odnosno oštećenja objekata svih tih centralnih gradskih vodovoda, praćena je ispravnost vode. Na osnovu praćenja, znači, vode iz gradskog vodovoda, vodovoda Hana, vređena su ne vandena, nego neka uzotopna uzorkovanja, utvrđeno da nije bilo problema po pitanju vodosnadevanja, znači da su građani bili snadevani higijenskom ispravnom vodom. Uzeto je preko 300 uzoraka vode. Problema je bilo samo u jednom vodnom objektu u opštini Trgovište, ali je i taj problem prevaziđen.